Saša Maksimović, predsjednik opštine Novi Bečej, potpisao je u ime opštine Novi Bečej ugovor sa Ministarstvom privrede Republike Srbije o izvođenju radova na izgradnji infrastrukture u istočnoj industrijskoj zoni blok 193 u Novom Bečeju. Ukupna vrednost radova na realizaciji projekta prve faze izgradnje saobraćajnih površina u istočnoj industrijskoj zoni iznosi oko 28 miliona dinara, od čega je Ministarstvo privrede obezbedilo 50% sredstava, dok će drugih 50% biti finansirano iz budžeta opštine Novi Bečej. U skladu sa prethodnim obećanjima i nove administracije, a i sa onom vizijom koju mi imamo, nastavilo se ulaganje u industrijske zone. Neke nove zone su počete, to je industrijska zona u Novom Milošu. Industrijska zona u Novom Bečeju je pri kraju, znači potpisan juče ugovor u Ministarstvu privrede za uređenje saobraćajnica u okviru industrijske zone blok 193 u Novom Bečeju, čime bi se praktično zaokružio deo celine industrijske zone u Novom Bečeju. Nakon toga ostaje, čini mi se, samo rasveta i da su ispunjeni svi uslovi jedne kvalitetne industrijske zone koju bi možda ponuditi investitorima. Preko 60 škola u Srbiji koristi najsavremeniji softver za rad i učenje sa decom. Novobečajska osnovna škola Josif Marinković je među 15 top škola koje imaju priliku da među prvima u Srbiji svojim učenicima i nastavnom osoblju omoguće rad po najsavremenijim standardima, koristeći različite softvere i na zanimljiviji i drugačiji način pomognu učenicima da pohađaju gradivo. U suštini mi proizvodimo interaktivne aplikacije koje služe kao pomoćno nastavno sredstvo u osnovnoškolskim ustanovama. Iza možete da vidite kako izgleda interaktivni bukvar. Danas smo ovdje došli da održimo obuku učiteljicama kako se koristi, kako se uvodi u nastavu i šta mogu da očekuju od rezultata i kako mogu da se oslone na nas za svaku dalju pomoć. Ono što je bitno je da znate da znamo svi da deca sad odrastaju uz pametne uređaje kod kuće, pametni telefoni i tableti su svuda dostupni. Ti klinci sada su naviknuti na određeni nivo interaktivnosti i reagovanja odmah na ono što oni rade. Oni kada pređu sada da rade na štampanom materijalu, oni očekuju isti nivo interaktivnosti i reagovanja od sveske kao što dobijaju od tableta. I to se jednostavno ne događa, onda tu postoji određeni problem da oni ne mogu da se skoncentrišu toliko u školi koliko bi trebalo i jednostavno ne drži ih pažnje. Interaktivni bukvar omogućava učiteljima da isti kurikulum i standarde koji se očekuju od njih da rade na štampanom materijalu deci prezentuju na deci zanimljiv način, a da zadrže u potpunosti statistiku i razvoj grafomotorike koji bi oni imali na štampanom materijalu. Interaktivni bukvar je jedinstveni softver u svetu koji omogućava da kompletan kurikulum je već u samoj aplikaciji, tako da nema potrebe da učiteljica okreće leđa da ispisuje po tabli, već koristi to što je u aplikaciji. Aplikacija prati svako dete pojedinačno, analizira svako dete i grupu u kojoj radi, uči o svakom detetu pojedinačno. Kad kažem uči, mislim zaista na nivou najsitnijih detalja se uči o detetu, od toga kojom brzinom ispisuje slovo, koliki pritisak ostvaruje ako radi na tabletu, da li pravi pauze, da li mu drhti ruka i na osnovu svega toga se prilagođava i nivo ocjenjivanja i način rada za svako dete. Čak i ono što mi zovemo u kompjuterskom svetu user interface, odnosno ono što dete vidi se menja i prilagođava tome da se detetu omogući da na što brži i što lakši način nauči to što treba da nauči. U Domu kulture opštine Novi Bečej u subotu 10. i nedelju 11. septembra možete pogledati projekcije sljedećih filmova. Subota 10. septembar, 16 časova, Ledeno doba. 18. Tajne avanture kućnih ljubimaca. 20 sati, Odred otpisanih. Nedelja 11. septembar, 16 časova, Tajne avanture kućnih ljubimaca. 18 sati, Ledeno doba, a u 20 časova projekciju filma Ben Hur. Ulaznica je 250 dinara. Fudbalski klub Jedinstvo iz Novog Bečeja odlično je počeo sezonu. Trenutno se nalaze na trećem mestu, a sutra ih čeka važna utakmica sa prvoplasiranom ekipom Kozara iz Velikog Sela. Ovo je peto kolo Vojvođanske lige Istok. Prethodnu utakmicu smo igrali u gostima sa ekipom Žaka iz Kikinde, savladali smo ih sa 2-1 i želimo da nastavimo pobednički niz i ovu utakmicu da pobedimo i da pređemo na prvo mesto na tabeli. Ovu sezonu naš klub počeo je sa novim rukovodstvom kao i podmlađenom ekipom. Situacija je generalno dobra, ekipa je vrlo mlada, ostaje još jedan trening da se odradi pred sutrašnju utakmicu. Najbitnije je da se igrači
to jest mi što bolje odmorimo i sutra uđemo motivisani i puni samopouzdanja u tu utakmicu i da pobedimo 3-0. Utakmica protiv ekipe iz Velikog Sela igra se sutra sa početkom u 14 časova na gradskom stadionu kraj Tise, a cena ulaznice je 100 dinara.